Kajkašinovo Pazarskog starog grada osvojili su zlatnu i tri bronzane medalje na prvenstvu Srbije u spustu na divljim vodama na stazi Buk Grmčić u Ušću. Posebno se istakao Olen Tahirović, šampion države u kajaku jednosedu. Iako mlađi senior, Tahirović je Ušću bio bez premca u najelitnijoj seniorskoj konkurenciji u disciplini K1. Osim toga, uzeo je i bronzu u kanu jednosedu, kao i u tri puta K1 zajedno sa Amelom Tutićem i Inasom Hodžićem. Kaže da je ovo za njega najveći uspeh na domaćim takmičenjima do sada. Jedini sam koji je vozio ispod 40 sekundi. Za ostatak je imao iza mene Marko Marjanović sa 80 stotinki i Sreten Bilić sa sekundu i 20 stotinki. Takmičio sam se i na međunarodnim takmičenjima, evropskim, svetskim prvenstvima. Na svetskom sam prvenstvu završio 18. Žalim što nisam ušao u finale na svetskom prvenstvu u Banja Luci. Falila mi je sekunda, Srbija je završena, sljedeće godine idemo na jače pobjede, svetsko prvenstvo, evropsko. Alen je osvojio, znači, u najjačoj konkurenciji u K1, koja je i najmasovnija disciplina i gde je konkurencija užasno jaka, gde imamo jednog vrhunskog takmičara svetskog formata, Bilića, takođe i Marjanovića, koji je zadnjih godina stalno bio drugi za Bilića. Ove godine mu se posrećilo da pobedi Bilića, ali je ostao opet drugi iz Alena Tahirovića. Stari grad je u ekipnoj konkurenciji Ušću zauzeo treće mesto u spustu. Prvi nastup našeg kluba u seniorskoj konkurenciji u spustu. U slalomu smo takođe ove godine prvi put nastupili, takođe smo uzeli bronzani pehar. Znači, treći smo i u slalomu i u spustu. Ispred nas su samo Ibar, koji je objektivno najjači klub u zemlji. Bili u slalomu je bio specijalizovani slalomaški klub Gusar iz Niša, dok je u spustu također specijalizovani spustaški klub Bajna Bašta iz Drine, iz Bajne Bašte je bila ispred nas. Znači, mi smo objektivno drugi klub ukupno, što ne znači da iduće godine nećemo biti prvi. Trebalo bi da šira društvena zajednica malo pomogne ovaj klub. Nemamo mi u gradu klubova koji su dvostruki ekipni šampioni države. Još jednu bronzanu medalju pazarskom kolektivu na stazi Buk Grmčić doneli su Samir Tutić i Inas Hodžić u kanu dvosedu.